kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobro veče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Mandatar za sastav nove vlade Republike Srpske Radovan Višković na posebnoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske predložio članove buduće vlade i zatražio podršku poslanika. Za ministra financija predložen je Zora Vidović, na čelu Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske predložen je Siniša Karan, dok je za ministra za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo Republike Srpske predložen Željko Budimir. Na poziciji ministra saobraćaja i veza Republike Srpske predložen je Nedeljko Čubrilović, za ministra energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić. Pozicija ministra zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske ponovo je povjerena Alenu Šeraniću. Za ministra za evropske integracije i međunarodnu saradnju Republike Srpske ponovo je predložen Zlatan Klokić. Na poziciju ministra prosvjete i kulture Republike Srpske predložena je Željka Stojičić. Za ministra za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Republike Srpske predložen je Bojan Vipotnik. A za poziciju ministra privrede i preduzetništva Republike Srpske Vojin Mitrović. Za ministra poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske predložen je Savo Minić. A ministar trgovine i turizma Republike Srpske trebalo bi da bude Sevlin Hurtić. Za ministra pravde Republike Srpske predložen je Miloš Bukejlović. Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske trebalo bi da bude Dragoslav Kabić. Na poziciju ministra uprave i lokalne samouprave Republike Srpske predložena je Senka Jujić. A ministar za porodicu, omladinu i sport Republike Srpske trebalo bi da bude Dado Dogan. Vlada se bira na mandat od 4 godine, a uz premijera čini je 16 ministara, 8 iz reda srpskog, 5 iz reda bošnjačkog i 3 iz reda hrvatskog naroda. Po završetku treće trebalo bi da bude održana 4. posebna sjednica na čijem predloženom dnevnom redu je jedna tačka – izbor radnih tijela Narodne skupštine Republike Srpske. Sjednici o izboru vlade prisustvuju predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, potpredsjednici Srpske, rukovodstvo Vijeća naroda Srpske, srpski član i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović, predstavnici nevladinog sektora u Srpskoj proisteklog iz odbrbeno-otužbinskog rata, predstavnici Srpske u zajedničkim institucijama, među kojima je predsjedavajući savjeta ministara Zoran Tegeltija, brojne diplomate i drugi gosti. U Republici Srpskoj je prema podacima Agencije za posredničke, informatičke i finansijske usluge za 11 mjeseci osnovano 964 poslovna subjekta, što je za 170 više u odnosu na isti period prošle godine, izjavio je rukovodilac službe prodaje u APIF-u Vladimir Blagojević. On je rekao da je u istom periodu ove godine ugašeno 230 poslovnih subjekata ili manje za 49 u odnosu na 11 mjeseci prošle godine. Blagojević je naveo da su za 11 mjeseci pokrenuta 74 stečajna postupka,
a u istom periodu prošle godine 107 stečajeva. On je rekao da je posmatrano prema djelatnostima za 11 mjeseci najviše novoosnovanih poslovnih subjekata, njih 76, bilo u proizvodnji električne energije, dok je 68 osnovanih poslovnih subjekata iz djelatnosti i savjetovanja koje se odnosi na poslovanje i ostalo upravljanje. Blagojević je naveo da se 48 osnovanih poslovnih subjekata odnosilo na računarsko programiranje, 44 na izgradnju stambenih i nestambenih zgrada, dok se 30 osnovanih poslovnih subjekata odnosilo na djelatnost nespecijalizovane trgovine na veliko. Policijski službenici i Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske će u periodu od 23. do 25. decembra ove godine na putevima Srpske vršiti pojačanu kontrolu učesnika u saobraćaju sa akcentom na kontrolu prisustva alkohola, opojnih droga ili lijekova koji se ne smiju upotrebljavati prije i za vrijeme vožnje kod vozača. Akcija se sprovodi s prvenstvenim ciljem da se utiče na sprječavanje saobraćajnih nezgoda sa posljedicama po lica. U periodu januar-novembar ove godine u saobraćajnim nezgodama u Srpskoj smrtno je stradalo 89 lica, teže je povrijeđeno 505, dok je lakše povrijeđeno 2495 osoba, navodi se u saopštenju. Najviše saobraćajnih nezgoda, 1146, prouzrokovala su lica koja su upravljala vozilom pod dejstvom alkohola. Iz MUP-a Srpske apeluju na sve učesnike u saobraćaju, naročito na vozače, da se odgovorno ponašaju prilikom učešća u saobraćaju, da poštuju saobraćajna pravila te da ne upravljaju vozilom ukoliko su konzumirali alkohol. Osnovna muzička škola Branko Smiljanić, područno odjeljenje Kozarska Dubica, sutra priređuje polugodišnji koncert. Koncert će biti održan u Domu kulture, a predstavit će se mali i veliki hor, orkestar harmonika te polaznici škole koji sviraju harmoniku, klavir i gitaru. Nastup mladih muzičara počinje u 19.00, a ulaz se plaća 2 marke. Vjernici katoličke vjeroispovijesti za Badnji dan i Božić imaju pravo na plaćeni izostanak sa radnog mjesta u skladu sa Zakonom o praznicima Republike Srpske, saopšteno iz Ministarstva uprave Lokalne samouprave Srpske. Vjernici katoličke vjeroispovijesti Badnji dan slave 24. a Božić 25. decembra. Večeras u 22:36 počinje zima. U istom trenutku za stanovnika na južnoj zemljinoj polulopti počinje ljeto. Ovo je dan sa najkraćom obdanicom u godini, noć je najduža, a krug oko Arktika bit će u mraku puna 24 časa. Ali i dani će se postepeno produžavati, do kraja godine dan će biti duži 3 ili 4 minute. Relativno toplo vrijeme uz povoljno vlažno zemljište omogućava kasnije posijanoj pšenici da dostigne odgovarajući stepen razvoja koji će omogućiti da podnese nisku temperaturu vazduha koja se može očekivati tokom zime. Navedeno je u agrometeorološkom biltenu Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Pšenica posijana u optimalnim rokovima dobro je pripremljena za predstojeći period mirovanja. Navedeno je u biltenu kao i da su tokom jeseni ukupni agrometeorološki uslovi, uključujući i temperaturu zemljišta, bili uglavnom povoljni za obavljanje poljoprivrednih radova na otvorenom, kao i za završetak sjetve pšenice, te za početne faze razvoja posijanih ozimih kultura. Dospjele padavine krajem prošle sedmice u značajnoj mjeri su popravile stanje vlage kako u površinskom, tako i u dubljim slojevima zemljišta, dok su na krajnjem zapadu Srpske zabilježene intenzivnije i obilnije padavine, koje su prouzrokovale poplove na pojedinim lokalitetima. Slijede servisne informacije. Dubički vatrogasci gasili su juče požar na dimnjaku u Vidovdanskoj ulici u 9:07. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć ljekara zatražilo 39 lica. Temperatura vazduha u našem gradu danas je iznosila 8 stepeni Celzijusa, a relativna vlažnost vazduha 82%. Donosimo raspored susreta na novogodišnjem turniru malom fudbalu za četvrtak 22. decembar, a počinje eliminaciona faza. U kategoriji veterana sastaju se u 17:30 Šumarija Kozarčani. U kategoriji seniora igraju u 18:00 Kafe bar MQ Agroflora, Automoto društvo Kozara. U 18:40 Kafe bar Biblioteka, MBO Kremna Prnjavor. U 19:20 Lactus Projekt PD i Dragstor.
U 20 časova igraju Banja Mljačenica i Šampion Laktaši. U 20 časova i 30 minuta na rasporedu je ponovno susret veterana, a sastaju se NP Kozara i Rekreacija. Ulaz se plaća 2 marke, a oslobođeni su plaćanja djeca uzrasta do završetka osnovne škole, te osobe ženskog pola. I bile su to novosti, poštovani gledaoci. Hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.